Dva mlada BH paraplivača, Ismail Barslov i Ismail Zulfić, najbolji su pokazatelj da ljubav prema sportu ruši sve barijere. Iako im je tek 13 godina, ovi dječaci ostvaruju vrhunske rezultate i na seniorskom nivou. Tako je na nedavno završenom evropskom prvenstvu u portugalskoj Madeiri Ismail Barlov osvojio zlatnu medalju u disciplini 50 metara prsno, dok je Zulfić sa novim državnim rekordom bio četvrti u disciplini 50 metara delfin. Okićeni medaljama danas su stigli u Bosnu i Hercegovinu. Jako sam se potrudio, bio jako dobar osjećaj plivati u finalu, pa moj najveći konkurent je plivač iz Italije koji je bio najbliži mojim vremenom. Pa sljedeći cilj je paraolimpijada. Sad ne mogu ništa obećati, ali potruću se. Osjećaj je jako dobar, nisam očekivao da ću isplivati svoj lični rekord. Isplivao sam 40 sekundi, još malo pa ću 37 sekundi ako Bog da za Pariz. Prije svega jedan veliki rezultat za sport u Bosni i Hercegovini, jer nemamo često priliku da imamo nekog prvaka Evrope u bilo kojem sportu, a posebno ako je to neki momak od 13 godina. Jel? Tako da je ovo jako dobar pokazatelj da smo na jako dobrom putu i eto, nadamo se da ćemo nešto i napraviti na paralimpijskim igrama u Parizu. Pa prije svega imamo još jednu veliku svjetsku seriju u Berlinu gdje će naš Ismail Zulfić pokušati oboriti normu za paralimpijske igre za Pariz. Naravno tu će nastupiti Ismail Barlov i naravno imamo naše takmičenje Sarajevo Open koje je tu 15. 16. juna i naravno imamo pauzu do Pariza, to jeste pauzu od takmičenja. Imamo trenažni proces pripreme, tako da nadamo se da ćemo uspjeti da obradimo ponovo naš narod. Hvala.